الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الله جل شانه سزخفال ويمو نسفين بلاغو داتما كويما نسي أبسونا أوام دنيا لكو a najveća blagodat koju jedan insan može dobiti od Allaha subhanahu wa ta'ala je uputa. Jer bez upute nema dženneta. Bez svega ostalog čovjek može ući u džennet. Čovjek može ući u džennet ako nije bio mogućnosti da se oženi, a bio je na pravom putu. Kada preseli na ahiret, inša Allah, na sudnjem danu će mu se presuditi, inša Allah, da će ući u džennet. Čovjek će ući u džennet ako ne bude imao ruke. Allah ga tako stvorio ili ga iskušao u toku života da je izgubio ruke ili noge. Čovjek će ući u džennet bez ušiju, bez očiju, ako je bio na pravome putu, na putu kojeg nam je zacrtao i na njega ukazao posljednji Božji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Neka je na njega salavat i selam, na njegovu časnu porodicu i na njegove drugove ashabe i na sve one koji njih budu slijedili do sudnjega dana. Ovo je treće i posljednje predavanje u serijalu predavanja na kojima smo govorili o pravilima sjela, onih sjela na kojima se skupljaju muslimani. Dakle, koja pravila bi otprilike muslimani trebali da se pridržavaju na tim sjelima kako bi ta sjela bila dokaz za njih na sudnjem danu, a ne nikako protiv njih. Pa smo navodili primjere sjela gdje samo jedno sjelo čovjeku može da zaradi džennet. Pa smo govorili primjer sjela kada je Buhari rahmetullahi ta'ala alejhi na jednom sjelu kod svoga učitelja Ibn Rahoje rahmetullahi alejhi dobio ideju od svojeg šejha da napiše i sakupi knjigu Sahih hadisa, što je on i učinio. Skupio je knjigu Sahih hadisa, danas poznatu kao Sahihul Buhari. Tako, nemate, braćo moja, nijedne skoro islamske knjige koja je malo obimnija, da u njoj nije spomenut Buhari. Da u njoj nije prenesen hadis od imama Buhari. Pa svaki taj hadis kojeg je neko nekad pročitao, a pazite, knjige kad se jednom štampa, ona se teško može uništiti. Ona se prenosi iz generacije na generaciju. Kogod i kad god otvori tu knjigu gdje se nalazi njegov hadis, a ja kažem da nema knjige islamske ispravne na ispravnom menheđu, a da u njoj bar jednom nije spomenut imam Buhari i bar jedan hadis iz ove knjige. I zamislite koju nagradu ima imam Buhari od tog jednog sjela na kojem je sjedio. Evo, mi ga sada pominjemo po hajru. I stalno dovimo kada ga spomenemo, dovimo pored njegovog imena, kažemo neka mu se Allah smiluje. Jel' tako? I koliko će ga još generacija i sjela spominjati do sudnjega dana? Na islamskim univerzitetima. Zamislite sad, na Islamskom univerzitetu u Medini imate 4 ili 5 fakulteta. Na svakom fakultetu imate po 4 godine.
na svakoj godini po 3-4 grupe. Na svakom času na predavanju nema skoro časa da se ne spomene imam Buhari ili hadis od imama Buharije. Zamislite koja je to nagrada. Zamislite koja je to nagrada. S druge strane, odeš, prisustvuješ sjelu, samo jednom sjelu. A imate ovdje primjera, možda i među nama, gdje je čovjek otišao kod jednog muslimana koji priča njegovim jezikom i taj čovjek počeo mu polako priču. Gdje ideš da klanjaš? Kaže, idem tu. Kaže, što ideš tu da klanjaš? Oni su ubili Huseina radijallahu ta'ala. Ha, samo od jednog sjela. I odeš malo po malo i ode u zabludu. Tako. Ti koji su izmislili to, da je ehli sunnat wal jama'a odgovoran za ubijstvo Huseina. Pa tako ljudima prikazuju neistinu istinom i zavode ljude u zabludi. Pa posle toga moraju se vratiti na ashabe koje je počeo tu fitnu, koje je počeo tu zabludu, pa će se na kraju vratiti na Aishu radijallahu ta'ala anha. Pa će reći da je ona jedna od najodgovornijih. Pa su smislili i dove protiv dove, protiv dvojice Kurejševičkih kipova, protiv Ebu Bekra i Omera, oni tako nazivaju, koje svakodnevno ta skupina Rafidija Šija uči protiv ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zamisli sa jednog tog sjela, ko ode na to jedno sjelo, pa pokupi to, pa prenosi drugima. A ne pokaje se. Ne pokaje se. Zamisli da vrijeđaš majku vjernika. Da vrijeđaš majku vjernika koja je odgovorna za prenošenje četvrtine sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, propisa iz fika do nas. Jer ako uzmete u Buhari 1200 hadisa o islamskim propisima i da je oko 300 njih prenijela od poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ajša, i ti nju uzmeš i proklinješ i nazivaš je ružnim imenima. Zamisli koju ćeš ti tu kaznu da imaš. Samo sa jednog sjela. Samo jedno sjelo odeš tu, pokupiš tu akidu, odeš u zabludu i samo sa jednog sjela. Zato je vrlo bitno da znate, dakle, ova pravila. Pa smo govorili na prvom predavanju neka opća pravila. Na drugom predavanju smo već ušli u duboko u temu. I na prošlom predavanju smo napravili, odnosno vi ste napravili nekim svojim postupcima dobar uvod za ovo treće predavanje. Dobar uvod za ovo treće predavanje. Prva tačka koju ćemo uzeti danas na ovom predavanju vezana je za postupke nekih od onih koji su prošli put prisustvovali predavanju. Dakle, prva tačka sa kojom ćemo danas početi jeste da je na muslimanskim sjelima zabranjeno bilo čime uznemiravati druge muslimane koji su prisutni na sjelu. Buhari i Muslim prenose hadis od Džabira radijallahu ta'ala an, da je rekao, bili smo sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam kada je ušao jedan čovjek, a nosio je sa sobom strijele. To vrijeme strijele su bile efikasno oružje. Tako, strijele sa vrhovima okrenutim ka gore. Znate, od strijele vrh je oštar. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da prekrije vrhove tih strijela kako ne bi njima povrijedio nekog od prisutnih muslimana. Kaže Ebu Musa el-Ešari,
tako smo radili do svoje smrti. Naredbom poslanika s.a.v. kada bi neko od nas imao neki oštar predmet, kada bi boravio među muslimanima, iako je bio daleko od njih, sunet bi bio da prekrije njegovu oštricu kako ne bi ezijetio druge muslimane. Danas nema strijela. Je li tako? Nema noževa, mačeva, niko ne ulazi sa sabljama ovdje trenutno. Alhamdulillah. Zbog čega navodimo sad ovaj hadis? Prvo navodimo ga zato što je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I pričanjem hadisa imat ćemo svakako nagradu. Ali, analogijom na ovaj hadis i na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg bilježe i Buharija i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jasno u hadisu, ko bude jeo sa ova dva drveta, to jest ko bude jeo crni i bijeli luk, neka se ne primiče našim mesdžidima. Zbog čega čovjek jeo crni i bijeli luk? Dozvoljeni su. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije jeo, ali je drugim ashabima dozvolio da jedu crni bijeli luk. I preporučio, kada hoće to da jedu, da ga malo preprže kako bi oni izgubili onaj svoj miris. U hadisu kojeg bilježi ima Muslim, dakle ovaj isti hadis, u rivajetu spominje se razlog zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio onome koji jede bijeli ili crni luk da dolazi u mesdžid. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer to zaista smeta melecima, a melecima smeta sve ono što smeta sinovima Ademovim. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je razlog zabrane takvim ljudima da dolaze u mesdžid zato što taj miris koji se osjeća od njih nakon jela crnog bijelog luka smeta klanjačima sa strane. I oni koji su došli sa namjerom da klanjaju namaz, sa nijetom da budu što prisutniji tom namazu, što skrišeni u tom namazu, dođe čovjek, dođe u saf, stane, je li tako? I nakon što nanijeti, dođe čovjek zakasni na namaz koji je jeo crnog. I ti ni kriv ni dužan, došao da klanjaš, da obaviš namaz u džamiji, svo vrijeme osjećaš taj neugodni miris. I nema tu skrušenosti. Pa je upitan Šejh ibn Baz rahmetullahi alejh, da li analogijom na ove hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava na stvari koje mogu na sjelo, na skupovima muslimana, škoditi drugim muslimanima. Fizički. Ili nanošenjem nekog bola. Ili neugodnim mirisima i tako dalje. Da li se može analogijom uzeti svaka stvar koja neugodno miriše i stvara neprijatnost kod prisutnih? Pa kaže Šejh ibn Baz, naravno da može. Pa onda navodi šta sve spada u to. Pa kaže, čovjek ode, radi kao automehaničar. Je li tako? Cijel dan ima posla tamo sa benzinima, sa benzinskim motorima. Njegova radna odjeća se ušćuje, je li tako? Na takvog nije da dolazi u tom stanju umezičit. Zato ima lijepo jedna praksa dole u Saudijskoj Arabiji, u Medini gdje sam ja boravio. Svaka ta stanica benzinska, malo veća, gdje ima i tih radnji, šta ti ja znam, okolo, ima svoj mezdžid koji je namijenjen za te radnike. Je li tako? Oni mogu da dolaze u poslanikov mezdžid, ali nakon što završe posao u kući, istuširaju se i dođu u mezdžid Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako onim svojim mirisom ne bi uznemiravali druge muslimane? Zatim, bilo je studenata na prvoj godini, tek došli. Iz cijelog svijeta dođu tu studenti. Dođu i studenti iz
zemalja gdje je ekonomski standard zaista visok. Jel' tako? I gdje je osnovna kultura da čovjek koristi miris. Bilo je i studenata, braćo moja, iz zemalja koji nikad nisu u svom životu vidjeli sapu. Ne znaju šta je sapu. Iz afričkih zemalja, iz Nepala, recimo, iz Azije, i tako dalje, i tako dalje. I sad, zamislite sad, pogotovo bilo je studenata koji nisu znali, nisu navikli na klimu, uređaj. I uđe u učionicu i pravo isključi onu klimu. Znate što znači u Medini kad ti neko isključi klimu? Pa onaj miris, jel tako? Pa ne možeš ti sad pred profesorom da ustaneš da pališ klimu, sjediš, ali osjeća se vrućina. Kad počne ona vrućina, da sparina da raste, profesor više ne može da izdrži. Jedne prilike kaže profesor, braćo moje, sapun košta rijal. To je 2 krune. Ako ne imate, dođite, recite, ja ću vam kupiti sapuna, ali morate da se perete. Dakle, miris. Omer radijallahu ta'ala an nije žalio trećinu svoje plate da dadne za dobar miris. Trećinu plate za miris. Odeš ti sad, koliko ti je plata? Oko 2000 eura. 600 eura miris. Tako je Omer radio. Je li tako? Ne kupujemo ove benzinske mirise od 2-3 krune, 5 kruna. Pa kaže 5 kruna, ti rekne, brat, ti se cenkaš, možeš za 4. Staneš pored njega u namazu, subhanallah. Ma kakav bijeli luk i crni luk su zlatni za to. Ja sam imao prilike, subhanallah, jedne prilike, klanjali smo namaz za pomračenje sunca. I stvarno taj namaz imam je učio na jednom rekatu Bekare, na drugom Ali Imran. I ja sam imao iz iskustva, jel, poučen, ja morao sam da gledam gdje stajem u saf. Stvarno ima ljudi, najede se bijelog luka, ma kak, i prvi saf ispred i saf iza, ne ljudi do njega, osjećaju to. I pogledam, vidim nema toga, osjetim, stanem tu. E sad je problem kad ti staneš u saf i nanijetiš. Kad eto ti ga, brat. Stade, pored mene se namirisao nekim mirisom, laha, uleva, lako, vete, glavila. Zamislite koliko dugo, kakav je taj namaz bio meni. Ne, ti ne razmišljaš o suri Al-Bekara. Ne razmišljaš ti o suri Al-Imran. Samo moliš Allaha da natira nekako ovog imama što prije da ide da završimo namaz. Je li tako? To vodite, braće, računa o tome. Stvar također koja na sjelima, braćo moja, često bude neugodna drugim ljudima, jesu zvukovi. Neartikulisani zvukovi. Kese. Uzmete kesu i 5 minuta vadiš, raspremaš stvari u kesu na predavanju. Šuška kesa. Ljudi, umjesto da slušaju hadise, ajte slušaju tvoju kesu. Jel' tako? Zatim, telefon. Svi braće imaju telefone. Ne mora niko ovdje telefon da vadi i, jel', da se pokazuje da koji ima telefon, pa ga još okreće da mu se vidi da je nov, jel? Ne mora to. Ali je problem, braćo moja, kad na sred predavanja uzmeš i telefon. Pa još staviš da ti svira muzika. Subhanallah, tek kad sam došao u Medini, bili su aktuelni oni Nokia telefoni i tek počela ona Nokia muzika, ona karakteristična za Nokiju. Moj brate, ne čuješ ti imama, ti slušaš imama, ali tu je Beethoven, Mozart, oko tebe, to je katastrofa. Samo čuješ tamo, čuješ onamo, čuješ s one strane, čuješ, ljudi ne isključuju telefone. Zamisli, vallahi, nije bilo ni jednog namaza da se ne čuje muzika. I kaže šejh Šankiti, Allah ga sačuvao, posebno na jednom predavanju održao ders u vezi telefona. Bojte se, kaže, braćo Allaha, muzika je u osnovi haram. U osnovi haram. Prva stvar.
Druga stvar, unosiš je u mezđid za vrijeme namaza. Znači, namazlije, ti, umjesto da budu skrušeni, ti ih sa svojim telefonom tjeraš da slušaju muziku. U toku namaza da slušaju haram. Treća stvar, braćo moja. Wallahi, jedan profesor, kod nas profesori nisu, ali opet iz poštovanja prema učenicima. Nikad nisam vidio profesora da se javi na telefon. Nisam znao da profesor uopšte ima telefon. Samo jednom je profesor izvadio telefon iz džepa, jednom u toku predavanja, i pita nas, braćo, ovo mi je veoma važan poziv, zato sam i ostavio da mi zazvoni, je li mi dajete pravo da se javim na telefon? Jer ovo je vaše pravo, vaš čas. Nakon što smo mu dozvolili, šejh je izašao i razgovarao sa telefon, na telefon, i naravno da je skratio razgovor i vratio se nama na čas. Zamislite sad. Ja imam poziv. I sad, halalite, braćo, samo sekundu. I onda ja na telefon. Ispitam se prvo kako se, što radite, ste dobro. Kako su kuć, kako je Nana, kako je Amidža, je li izašao iz bolnice, je li tako? I onda, halalite, braćo, samo još malo, davno se nisam čuo s ovim ratom. I onda pričam 5 minuta, kakav je to ahlak od profesora. A profesor ima veće pravo da se javi na telefon nego vi. Profesor ima veće pravo da se javi na telefon nego vi. Ili u sred predavanja čujem malo crijeva počela da se čuju. I kažem, brate Mustafa, de, stavi jednu porciju ćevapa tamo, nek se podgrije u mikrovalnu. I u sred predavanja, halalite, braće, samo malo. I otvorim, jel, ovdje na sred predavanja ćevape i jedem, vi gledate. Je li to od ahlaka? Nije. Kad su sjela gdje se jede, jedimo. Kad su sjela gdje se pije, pićemo. Ali nemojte da svojim prisustvom ili svojim nekim postupcima smetate druge muslimane na tom sjelu. Na bilo koji način. Sljedeća stvar jeste izbjegavanje pretjeranog smijanja. Ala tukthiru ad-dahik. Fa inna kathrata ad-dahiki tumitu al-qalb. Hadis bilježi Imam Ahmed, između ostalih. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte pretjerivati u smijanju. Zaista pretjerano smijanje umrtvljuje srce. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smijao. Smijao se ponekad toliko da bi mu ashabi vidjeli kutnjake. Omer radijallahu ta'ala an se smijao. Kaže da bi ponekad na leđa se okrenuo od smijeha. Je li tako? I te situacije su potrebne muslimanima. Ne možeš ti cijel dan boraviš tamo u fabrici, pogledaš kolegu sa lijeve strane, on sam što ne plače. Pogledaš kolegu s desne strane, on mrzi i sebe i sve oko sebe. Je li tako? Direktor, šef, ti se nagovorio taj dan, dođeš kući, žena, jesi li kupi ono, jesi li kupi ovo, jesi li... I još dođeš u džami i još ovdje, jel? Treba da... Pa ne možeš da izdržiš. Ne možeš da izdržiš. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smijao, ashabi su se smijali, ali ne bi pretjerivali u tome. I ne bi se smijali na gluposti. Ne bi plaćali ljude i izmišljali, koji bi izmišljali priče i viceve, koji danas ima na koliko hoćete, i koji su popularni. Čak imaju i emisije gdje se takmiče ti što izvališ veću glupost i veći haram, više publike oko sebe. Zato što to, braćo moja, umrtvljuje srce. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nas jela, nekad se nasmijao,
Čak imao ashab, onaj ashab Abdullah ibn Humeir, koji je bio poznat po tome da je nasmijavao poslanika sallallahu alaihi wasallam. To je onaj ashab kojeg je poslanik sallallahu alaihi wasallam više puta bičevao zato što se vraćao na pijenje alkohola. Taj ashab. Dakle, imao je, poznat je bio po tome da je zasmijavao poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ali nikako da su oni pretjerivali u tome. Poslanik sallallahu alaihi wasallam bi na sjelima znao i da zaplače. Kao što se prenosi od Omera radijallahu ta'ala an, nakon spuštanje ajeta ma kane lin nebi en yakuna lehu esra hatta yuthhine fil ard. Kad je spušten taj ajet iz sure Al-Anfal, došao je Omer i zatekao je poslanika sallallahu alaihi wa sallam i Ebu Bekra kako plaču. Kako plaču, pa kaže Omer, o Allaho poslaniče, zbog čega plačete, recite mi, da ako mogu i ja da se i ja zaplačem, a ako ne mogu, bar ću se pretvarati da plačem. Gdje su naša sjela gdje mi plačemo? A vjerujte da smo preči danas mi da plačemo nego ashabi u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi su bili najsrećniji ljudi i to ćete vidjeti na sudnjem danu jer je sa njima bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je najveća blagodat ashabima. Dakle, među njima je boravio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni nisu imali potrebe da idu kod učenjaka da im pričaju, da studiraju fakultete po 6 godina, 10 godina, 15 godina. Oni odu u džamiju i gledaju sunnet poslanika. Gledaju poslanika i uživaju. Šta god poslaniku radi, to je sunnet. I samo gledali i prakticirali ono što bi vidjeli. Jel' tako? A danas mi, braćo moja, u kakvom halu smo mi danas? Da od nas, sad ovdje da nas uzmeš, da nas pretreseš sve, ne možeš da nađeš jedan džuz, cio, komplet, naučen, iz Allahove dželešanuhu knjige, da ne govorimo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ne govorimo da navedemo 10 naslova iz propisa o fiku. Kažemo, evo knjiga o namazu, dajte mi 10 naslova, nabrojite. Šta se u ovoj knjizi govori? A knjiga je o namazu. Preči smo mi da plačemo. Pogotovo ako uzmemo činjenicu da svaki dan na desetine muslimanske djece bude ubijeno ili umre od posljedica našeg nemara prema njima. Koliko ima danas djece u Somaliji, nemaju šta da jedu. U Siriji, u kampovima, nemaju šta da jedu. U Afganistanu, nemaju šta da jedu. U Iraku, nemaju šta da jedu. Svaki dan upalite tamo SAF novine, možete da gledate svaki dan snimci iz Iraka. Svaki dan ubiju po jednog suniju tamo. To je ono što snimaju. I to se više počeli takmičit na koji brutalniji način će ubiti suniju. Pa onog u bolnicu, ranjenog suniju, uzeše, okupiše se šije oko njega i onaj jedan uze onaj aparat crveni za gašenje požara. I sve u glavu. Oni drugoj stolicama. Jel tako? Onaj snimak uze onaj Bašarov vojnik nekog starca od preko 70 godina i uzeo onaj bajonet što je na pušci. Ali on neki bajonet nije oštar. Pa sve u glavu. Ali ona ne može da ga probije, a onaj vrišti onaj musliman od bolova. Dakle, svaki dan su to. I mi se uzmemo, upalimo utakmicu Lige šampiona i smijemo se tamo. Ili upalimo neki tamo film iz režije Hollywooda. Hollywood je cijel židovski, jevrejski. To je židovski projekat, židovski plan iz knjige, ako ste čitali, sionskih mudraca, protokoli sionskih mudraca, na koji način da zavode ljude. Pa na ovaj način. Muslimani će da gledaju filmove u jednom dijelu svijeta, a mi ćemo ove ovamo druge da mučimo i kažnjavamo. Pa poslije ćemo ovima da puštamo filmove i Ligu šampiona, a ove ćemo da kažnjamo. Je li tako? To je njihov projekat. I zato ne bi trebali Salahudine Jubi,
kada je nanijetio projekat oslobađanja muslimanskih zemalja i gradova osvojeni od strane kršćana i nanijetio osvajanje Kudsa, u to vrijeme, dakle, samo nekoliko godina je Kuds bio u ruke kršćana. On je nanijetio da se više nikad ne nasmije dok se Kuds ne osvoji. I obećao sebi neće da se nasmije dok se Kuds ne osvoji. Gdje smo mi danas? Da kažemo sebi, dok se Kuds ne vrati u ruke muslimana, nema smijanja. Mi nismo to ni nanijetili. Mi nemamo nijed da to nanijetimo. Mi nemamo plan uopšte da vraćamo Kuds. Imamo želju. A plan i to, ma kakvi. Daleko smo mi od toga. A kako ćemo i da ga vraćamo kad juče čitam u Palestini, u Kudsu. Znači 100 metara Kud se vidi tu. Kažu demonstracije demonstracije Palestinaca iz Kudsa protiv vojne intervencije arapskih zemalja protiv šija Huta u Jemenu. Palestinci. Pa ko će da vrati Kuds? Šije. Šije da vrate Kuds. Kad su to šije šta muslimanima vratile? Kad? Evo, istorija je duga. 15 vijekova islama. Kad su to šije? Evo njima da dadnemo 14 vijekova kad su se pojavili. Kad su to išta hajra muslimanima donijeli? Kad? Slomili su, ukrali su crni kamen. Crni kamen iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je imao svoju veličinu i svoj oblik, slomili su ga. Danas crni kamen su mali kamenčići, ostaci od toga što su oni slomili u 4. stoljeću, utisnuti tamo u Kabu. I ko je išao na hač, mogo je da vidi te sitne komadiće. Eto šta su uradili. To su uradili. Spriječili su sultana Sulejmana da se osvoji Beč. Da se tu proširi Allahova vjera. Spriječili su oni. Najveći gubitak u historiji islama, dokumentacije islamskih knjiga, desio se kada su Tatari ušli u Bagdad. A znate li kako su Tatari ušli u Bagdad? Dvojica šija, Rafidija, koji su ujedno bili, jedan je bio ministar vojske u hilafetu Abasijskom, već su tad, znači, halife i počele da gube orijentir po pitanju islamske akide, čim su dozvolili jednom Rafidi, koji psuje ashabe, da bude ministar vojni, a drugi je bio glavni za sigurnost grada. Kod njega su bili planovi tajnih ulaza u Bagdad. Što bi mi danas rekli ministar sigurnosti ili ministar policije za Bagdad. Jel' tako? Bagdad je tad bio već milionski grad. Već tada. I prvi ovaj ministar šta je uradio? Šta je uradio ovaj prvi ministar? Vojni. Svake godine je smanjivao broj vojnika. Dok nije sveo na kraj 6.000 vojnika da čuva cio Bagdad. A ovaj drugi tajne spise tajnih ulaza iz Bagdada predao Tatarima. Dakle, kroz istoriju su nas, braćo moja, stalno zezali. I tada ulaze Tatari, ubijaju halifu, tada se hilafet Abasijski, koji je trajao 400 godina, odnosno 500 godina, završio. I tada su popalili i bacili u Eufrat islamske knjige. Kaže, Eufrat je bio crn od količine islamskih knjiga koje su tada, pač mnoge islamske knjige su tada izgubljene. Dakle, ostavljanje, braćo moja, smijeha, zato što nismo u poziciji, u stanju da se smijemo. Jer stanje umetu je stvarno žalosno. Sljedeća stvar jeste da se prilikom međlisa, da li to bilo predavanje ili sjelo, da se ne dolazi, brate moj, ako si pospan. Ako si pospan, ne dolazi na sjelo.
poslanik s.a.v. u hadisu kojeg bilježi imam Tirmidhi i Ebu Davud, rekao, ako nekome od vas dođe pospanost ili drijemež dok je na džumi, na hutbi, neka ustane sa tog mjesta, neka promijeni drugo mjesto, kako bi šta, kako ne bi zaspao na džumi, kako bi razbio san. Neki dan kad smo bili u Jončepingu na druženje. I ja sam sjeo u prvi saf. Čovjek je došao poslije mene, sjeo je ispred prvog safa, okrenuo se leđima ka kibli i nama vamo ispružio noge. I sad svi gledamo u njega. I sad hudba je bila prvo na arapski jezik. Jel' tako? Šejh Safet držao arapski jezik. I on je svo vrijeme drijemao, zatvoreni oči. Hajde, rekao, možda je čovjek ovaj naš Bošnju pa ne razumije arapski, pa mu se malo pridrijemalo, možda je radio Helenejse. Druga hudba šejh drži na bosanski. Ništa, on sam kad promijeni šejh jezik, on malo otvori oči, čude je bosanski, nastavi dalje da drijema. Hajde, rekao, možda je Turčin, možda je Kurd, pa znam, na kraju će biti prijevod na švedski jezik, neko će pročitati, možda će ga to zainteresirati. Završi šejh Safet na bosanski jezik, ustade brat da pročita ukratko prijevod hudbe na švedski. Rekao, evo ga, sad će da se probudi. Čovjek isto koji drugi put čuje švedski, nastavi da spava. Probudio se kad je počeo i kamet. Ništa, stade u saf sa nama. Mi bi imali jednog profesora na jeziku još dok smo bili arapskom. I, braćo, tamo od 7 do 10, kad pođe u Medini ono sunce, tamo naprave oni one prozore zaštitno i to i sve, ali ponekad sunce ubije pravo u tebe. Ma nema šanse da se odupreš tome. Nema šanse, još student nisi spavao, možda na večer nešto si čitao, nešto. I često bi se studentima desilo da glava, jel, klone. Ali on bi uvijek imao pod 4-5 onih flomastera kod sebe. I kad neko zaspiješ, šta te probudi? Flomaster u glavu. I kad te probudi flomaster, ti se uspraviš, kaže, donesi mi flomaster. I moraš još da ustaneš, jel? Donesiš flomaster. I jedan bi nas uvijek slao, ajde, abdest. I moraš, znači, zasučenih rukava, kvasne brade, da vidi da si stvarno uzeo abdest. I tek tad sjedneš. E treći, on je bio najlakši, on bi nas probudio i samo pitao, jesi loženjem, brate? Jesam. Jel ti žena ovdje u Medini? Jeste. Nastavi da spavaš. Ali tebe posle stid, jel? Probudi to tebe. Ali eto, davao je, jel, dozvolu koje je htio da spava. Ovo je, braćo moja, bitno. Neprekidanje govornika na sjelu. Kogod da govori, braćo moje, od nas, on ima potpuno pravo kod nas, koje mu je dao Allah Đelešanuhu, dao mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dala mu ova vjera, da ne priča niko dok on priča. To je njegovo pravo. Dok on priča, niko od nas ne smije da priča. Kod nas je rijedak slučaj da jedan priča sam. To je kod nas rijedak slučaj. Da jedan priča sam. Ako je počeo sam da priča, završio nije, sigurno. Buhari je bilježi hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao govor, pa je došao jedan beduin. Znači beduin, čim se kaže u hadisu beduin, znači živi u pustinju među vukove i ovce, nije među ljude i ništa od ponašanja sa ljudima nije naučio. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem priča, on se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kad će sudnji dan? Sahabi, kaže, okrenuli smo se prema ovom beduinu, pogledali ga, ali, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nastavio da priča. I kažu, jedna grupa sahaba kaže, vidjeli smo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zamrzio taj postupak, zasmetao mu je taj postupak. A drugi kažu, mislimo da nije ga čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa nije zastao. Jel' tako? Ali vidite, jedna grupa ashaba je vidjela da je to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zasmetalo.
Pa kada je završio svoj govor, kaže poslanik sa selem, gdje je onaj koji pita za sudnji dan? Pa se on javlja, evo me Allaho poslaniče. Kaže poslanik sa selem, sudnji dan će nastati onda kada nestane emaneta među ljudima. Pa ga pita ovaj beduin, a kad će nestati emaneta? Kaže, kad se ljudima da budu davali poslovi onim ljudima koji ga ne budu zasluživali. Dakle, davat ćemo ljudima poslove, ostavljat ćemo mnogo školovanije, mnogo stručnije u tom poslu od njih, ali ćemo stavljati one nestručnije zato što su možda oni nama neki rođaci, zato što su nam bliski, zato što su nam prijatelji itd. E tad očekujte sudnji dan. Ali, znači, ne smije musliman drugog muslimana, to je prvi znak nepoštivanja. A kamoli profesora? A kamoli profesora? A kamoli starijeg čovjeka? Pričaj, ti dođeš i ne daš mu riječ da progovori. Nema tu ahlaka. Nažalost, i ovdje, nažalost, imate priliku da gledate najgledanije emisije u arapskom svijetu na televiziji Džezira. Intervju između, odnosno dijalog između dvojice ili trojice. Rijetko koji se dijalog završi da nije čaša odletela u glavu ili sto, ili ja čak se vade i pištolji, a dranje, svađa, ustajanje i to, to je već normalna stvar. I pogledajte dijalog ovdje na švedskoj televiziji. Da učimo od njih, to je sramota. Oni trebaju od nas da uče. Ali praktično stanje je tako da mi moramo da učimo od njih. Kako se vode razgovori, kako se vode sjela, kako se vode forumi. U parlamentu, tu je valjda elita. Tu treba da sjedi elita. Pogledajte parlament u ovim istočnim zemljama. Pesnice, mikrofoni, čaše. To je katastrofa. Pogledajte ovdje parlament. Muha. Može se čuti kada jedan priča. A ovo je, to je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na koju nas upućuje. Pa je li to smiješno da se oni više pridržavaju te prakse nego mi? Je li to smiješno? Ne, to treba da bude žalosno i dobro pitanje svima nama. I na kraj gubljenje, odnosno, prije toga moram ovo da kažem, ne mogu da ga preskočim. Kako se sjedi na sjelo, braću? Sad će mnogi povući noge kad ja budem ovo rekao. Znači, braću moja, kad sjedite u sjelo, znači vodite računa da ne pokazujete ničim nepoštovanje prema sugovorniku. Makar i nogama. Kad ispružiš noge i sjedneš, nasloniš se i ispružiš tamo noge ono preko puta, nije u redu. Nije u redu. Posebno sjedenje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naglasio u hadisu, sjedenje na lijevoj ruci, stavljanje lijeve ruke iza i naslonjanje na tu ruku. Jer je to sjedenje odlika židova. To sjedenje je odlika židova, hadis bilježi Ebu Davud sa dobrim senedom. I na kraj gubljenje vremena na sjela. Kada dođete u poziciji da se šuti po 5 minuta pa se progovori jedna rečenica, to je znak da se treba proučiti židova koja? Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Tražiš izun od brata muslimana i izađeš. Kad se počnu valjati vicevi na kraj, kad se počne pričati o mobitelima, kad se počne pričati o Ligi šampiona, to je znak šta? Da sjelo treba da bude savršeno. Jel je slobodno vrijeme ni'met za kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao dvije stvari, dvije blagodati. Mnogi ljudi, mnogi muslimani ne vide i zanemaruju te dvije blagodati. As-sihhatu wal farag. Zdravlje, jer ne zna, znaš ko zna ovdje za blagodat zdravlje? Onaj koji je bolestan. Jel tako? Pa on kada padne u bolest, onda on počne da se prisjeća. Ej, kad sam ja bio zdrav, šta sam ja sve tad mogao da uradim, šta sam mogao da naučim? Jel tako? Ali to treba da kaže naglas da ga mi zdravi čujemo.
da ga mi zdravi čujemo, jer je to najbolji ders za nas koji smo zdravi. I slobodno vrijeme. I slobodno vrijeme. Vjerujte da će doći dan, da će doći dan kad će svaka izgubljena minuta svjedočiti protiv nas. Mi toliko, braćo moja, imamo sad sredstava, toliko tehnike, toliko... Znači, imaš sredstvo da staviš u uši. Da staviš u uši. I na tebi je samo da pritisneš jedno dugme i da te podučava Kur'an. Dole u Mauritaniji imate najviši broj hafiza u prosjeku. Hafiza Kur'ana u odnosu na broj stanovnika. Ali priča jedan čobanin. I tamo svi znaju skoro Kur'an. I taksista, i čobanini, i građevinari, svi, direktori, doktor, svi znaju Kur'an. Otprilike, to nema kod njih razlike. Kaže, nije mi bilo šta gore, nego babo me pošalje da čuvam ovce i nauči me samo jedan ajet. I kaže, dosta ti je za danas. Tako naučio Kur'an. Ajet po ajet. Pošalje ga babo da čuva ovce i samo citira jedan ajet. Nema knjigu. Nema mushaf. Nema telefon. Nema ništa. Jedini izvor gdje može da nauči Kur'an je njegov babo. Kaže, babo mi jedan ajet i ja kaže, nemam šta drugo nego ponavljam taj ajet, ponavljam taj ajet, ponavljam. A priča je bila, pitali ga, znači hafiz Kur'ana bio toliko jak u hifsu da je harf svaki znao gdje se nalazi u musafu. I pitali ga, kako si naučio? I on priča, kaže, babo mi pošalje da čuvam i samo mi kaže jedan ajet. I kaže, ja cijel dan dok čuvam samo taj ajet. Samo njega spominjem, samo njega ponavljam. I kaže, ne možeš da ga ne naučiš. A mi, braćo moja, imamo, znači, toliko danas sredstava i tehnike da stvarno, molim Allah Dželešanu da nas učini svi hafizima i čuvarima njegove knjige, da niko od nas nema opravdanje da ne nauči Kur'an na pamet. Pa uzmi jednu suru. Nima šta gore nego dođu braća ispred tebe da uče Kur'an osnovno, jednu suru, najosnovnije sure, one najkraće sure ne znaju. A tamo dadneš mu telefon, on uđe tamo u bazu ciljnih podataka. Tako zna dobro da radi na telefon. Pa brate moj, jel znaš ti da se ova sura zove Ihlas ili Kul Huvallah, ukucaj. Kucaj na YouTube, nađi je, brate, pa vidiš. Nemoj da te ja učim, brate. Uđi, uči, zabereš učača i cijel dan. I nema šanse da je ne naučiš. Šanse nema da je ne naučiš. Zato, braćo, nemoj da gubimo vrijeme na sjelima. Pogotovo, bojte se Allah da se sjelite. Znate kada se najviše, pored džume, Bošnjaka u jednom džamatu ovdje, u jednom velikom gradu Švedsku, okupi. Nije. Kada su utakmice Lige šampiona, tad se okupe u džami, imaju veliki TV, da vidite tu navijanja, moj brate. Vidite tu skakanja, kad se postigne gol. Ja sam jednom se tu zatrefio. Stid me bude. Stid. To je moj narod, to su moji Bošnjaci. I kažeš, pusti taj vehabizam. Sve što god ti hoćeš da im ukažeš, da pusti taj vehabizam. Pa dobro, evo, gledajte tako. Ali hajde, dođite u istom tolikom broju na predavanje. Pa naučit ćeš nešto. Ako ništa, naučit ćeš kako se ne treba držati predavanje. Ako je loš predavač. Naučit ćeš kako se ne treba držati predavanje. Molim Allah Dželešanu da nas učvrsti na pravom putu, da nam oprosti grijehe i da nas spoji sa našim najmilijima u džennetu. Amin ja rabbel alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu, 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 Allah, Allah.